Hteli ste bez obrazlog, dobit ćete ga. Rat između Nataše Šavi i Osmana Karića došao do kraja nakon što je Starlet odlučila da Osmanu oprosti i pređe preko svega što je uradio. Nakon ovog primjera je priznanje došlo do komentara osude i protivljenja, na što je Nataša odlučila da se veoma drsko oglasi i uputi provokaciju. E, ljudi, znate šta, Osman i ja se dogovaramo za neko viđenje na kafi ili večeri, da idem kod njih, tako da vam šaljem selfie i obavezno. Hteli ste bez obrazlog, dobit ćete ga. Ona stara bezobrazna Šavija koju zabole baš uvo što vi mislite se vraća na velika vrata. Slobodno me pljujte, jedite gona, mislite šta hoćete, je mi se. Niste mi niko i ništa, poručila je Nataša Šavija. Posjetimo da je Nataša 1. maja ove godine završila u bolnici nakon što je pretrpela nasilje za koje optužila Stefana Karića. Pa mi vas sad pitamo da li je ovo normalno da ona odlazi u njihovu kuću na tu neku večeru.